Meč 12. kola Superlige Srbije između fudbalera Vojvodine i gostujućeg Radnika iz Surdulice umjesto u subotu biće odigran u nedjelju 22. oktobra, saopšteno je iz fudbalskog kluba Vojvodina. Susret će početi u 18 časova na stadionu Karađorđe, a iz kluba poručuju da će istočna tribina, kao i do sada, biti besplatna za sve posetioce koji dođu u obeležjima Vojvodine.